Načelnica opštine Novi Grad Snježana Railić razgovarala je sa narodnim poslanicima iz ovog grada o namjeri Hrvatske da odlaže radioaktivni otpad na Trgovskoj gori u Dvoru na Uni koji graniči sa Novogradskom opštinom. Da dobijemo pismene odgovore na postavljena pitanja, odnosno na postavljene pokrenute inicijative, to je prvo. Drugo je dogovor da se ide prema institucijama Bosne i Hercegovine i od njih traži također isto pismene akte, jer razgovori koji su bili i događaju se bez zvaničnog papira mogu da prosto poslije nestanu, da se uključi Državna agencija za nuklearnu i radioaktivnu djelatnost koja bi u svom dijelu dala doprinos u smislu znači naučne djelovanja njihovog naučnog u smislu znači procjene tačnih podataka da ne kažu da se laici bave nečim, znači to je to. I sljedeće, ono što je meni isto važno ovdje, jeste da smo se dogovorili da znači dokumente koje imamo, našu rezoluciju, proslijedimo svim poslanicima u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine koji dolaze sa ovih područja, znači Prijedorske i Banjolučke regije i jednog dijela Unsko-sanskog kantona. Opština Novi Grad kao i vlada Republike Srpske već su poduzeli određene korake, a kao poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske upoznao sam Odbor za evropske integracije sa tim problemom, postavio poslaničko pitanje na koje smo dobili detaljne odgovore i kompletnu informaciju o problematici sam izložio na jednoj tački dnevnog reda.